Assalamu alaikum poštovani gledalci i slušalci. Dobrodošli u novu epizodu podcasta Putokaz. Gost večerašnje emisije je Avdo Husejnović, režiser, publicista, novinar i još mnogo toga. Ime dobro poznato diljem naše domovine i dijaspore. Nećemo mnogo vremena trošiti na uvod, prepustit ćemo svima vama da kroz ovaj Putokaz uh, se sami uverite kako se veličini zapravo ovdje radi. Avdo, dobro nam došli. Bolje vas našao. Cela mi mija sve vaše gledateljke i gledalce i zadovoljstvo mi da ćemo danas muhabit na različite teme. Drago mi vaš. Prije svega želim se zahvaliti u ime Oaze na vašoj posjeti i izvojenom vremenu. Počet ćemo sa jednim običnim, uh, neobičajnim pitanjem za nas, uh, za naš podcast, a to je, Ado, kako ste? Alhamdulillah, što što bi se možda u sportskom žargonu kazalo u formi u formi ovaj i kada analiziram da u zadnjih možda evo mogu reći dvije godine uh skoro da da nismo dana slobodnog imali uopće kada se pita ova naše aktivnosti da li promotivne da li, dalo li ne vezane za, za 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 produkciju na samom terenu ili ili mon, ili u našoj montaži Ovaj mogu mogu baš tako zahval godaru da kaj, ovaj osjećam se dobro u naponu snage i mentalne fizičke i vjeratno se to i primijeti. Nemaš primjeti, ja stanek. Upravo sam zbog toga i počeli sa ovim pitanjem prije svega zato što želimo da istaknemo koliko volje, truda, motiva treba čovjek e, da radi ovakav posao kakav vi radite. E, sigurno da se to odrazi na zdravlje, na slobodno vrijeme na kraju krajeva i na zamor. Odakle crpite motivaciju da ujutro ustanete i kažete sebi da idemo sada još bolje i još jače nego ranije. Pa sve ovo što mi radimo zadnje 15 godina, već 15 godina se nabralo. Ja gledam prvo kao kao misiju. I i za sigurno kad bi čovjek ovo posmatrao kao posao, ne bi ga mogao na ovaj način raditi da posmatrate ovo kao posao, ustaću u sedam, u 8 ću biti na poslu, do 3 i onda posle toga me ništa ne interesuje. Znači, apsolutno, ova priča ne bi imala svoj kontinuitet i ja vjerujem da, da ne bi imala taj eho, taj odijek koji, koji, koji se čuje svih ovih godina ovaj, širom svijeta posle svakog našeg novog uh, filma. Uh, I ta misija, taj način života sve ovo što radimo je u stvar način života. Mi ustajemo i, i odlazimo na spavanje uh, e, isključivo e, okupirani mislima o ovome što radimo. Sreća je pa onog momenta kad završimo jednu priču, prilično mi oslobodimo taj svoj moždani hard disk i posvetimo se onome, onome, što dolazi i pf, nadograđujemo se postoji jedan tim ljudi, tako jedno desetak ljudi koji rade, koji se dobro poznaju, koji, koji kažem, ponovo žive to i, i se više ovaj, sprazumijemo, znamo šta hoćemo i, i svjesni smo da smo u nekoj toj fazi kad u stvari ne umijemo više lo loše napraviti nešto. Pita je sad nijansi, hoće li neka priča biti popularnija, zanimljivija, ali postoji neki standard ispod kojeg jednostavno uh, sve ove godine su nas naučile i, i uh, naše istraživačko, prije svega istraživačko iskustvo, a naravno i poznavanje uh, tehnoloških napredaka, pr produkcije, su nas doveli u tu poziciju da, da, kada je pitan baš ova dokumentarna produkcija sa historijskom tematikom, Uh, možda, možda je neskromno, ali, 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 mislim da smo mi već postali nedostižni na našim prostorima. Kad pogledate opus koji za nas, teme kojima smo se bavili, metodologiju koju smo koristili način, mi uh, mislim da da, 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 smo, da smo dostigli neki, neki, neki nivo koji je teško pratiti. Pa, pa nekad naravno i, i nama bude teško teško ovaj ući u neku novu priču, prije svega zbog opreznosti i, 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 i određene doze nezvijesnosti, hoćemo li ponoviti ono što ono prethodno, ali kažem, po, po, postoji ta, ta profesionalna više samovjerenost da, da, znamo da... da da znamo da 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 znamo da, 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 da ne znamo loše rat, da ne znamo podvalt da ćemo se potrut da, da da maksimum maksimum izvučemo iz svake priče I dok mi ne kažemo to je to, dok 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 na kraju ne kažemo to je to, to može ić teka mi budemo zadovoljni. Onda možemo očekivati da i da ljudi koji koji će biti konzumenti toga koji će koji će to gledati i sada i za narednih ako Bog da 20-30 godina će kazati da da je to ipak vrijedilo. Ves hvala, Lavo, je fino, i to kad ima jedna uvodna ekipa i što vi kažete živite tu misiju. I vjeren da je ta misija ono dio svakog ono dijeliča tela svakog dana, ono od od, od sabaha do jaci i posle jaci. Ona baš fino, fino, drago mi je to kada na kad ima ta fina uhodana ekipa i što kad podiglete jedan jedan nivo. Pa ako vam kažem ja ja, ja pričam sa sa prijateljima sa, sa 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 ljudima s kojima sam i odrastao, sa sa bliskim osobama i onda oni nekad ne razumiju da sam ja recimo Uh, početkom marta otišao u Ameriku na, na 7-8 dana, vratio se, znači, znači imao ima u Americi 4-5 programa u tih 7-8 dana, vratio se, sletio i već naredni dan smo imali premijeru filma o generalu Alagiću u Travniku. Znači, pa naredni dan bio klub Sanski most i tako. Ovaj, a onda kad smo to završili, već me čekala serija od 4-5 radnih dana širom Balkana snimanja novih priča Uh, i, I kad bi to posmatralo kao posao, onda bi neko rekao, pa dajte molim vas, ovaj, u Ameriku se negdje na, na, na 7-8 dana, ovaj, a, a meni se desi godišnje ja znam tri puta otići u Ameriku tako po, po, po desetak dana, ne, ne samo Ameriku, i, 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 i širom Evrope, i širom ovog našeg regiona, a da ne govorim hmm, koliko sati recimo provedemo u montaži, koliko... koliko koliko je svaki taj frame važan, koliko je svaki moment, ne, ne samo s aspekta da to, da to bude historijski korektno i tačno, što je najvažnije naravno. Pričate o historijski događaj, pričate o historijskim likoma, nešto s čim nema igranja, nema šale s tim. Ali jako važno to bude gledljivo. Znate, kad forcirate neku priču od dva sata, se priča o historiji, o događajima. ta priča istoričari, Naš narod i ne voli baš puno da sluša, mi to znamo, tako to je to realnost. Uh radije će pogledati neki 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 show program, ne, neki sportski događaj, radije će pogledati nešto što mu je što mu je pristupačnije, e sad da damo dva sata historije servirate, mora bit neki marifetluka da ga da ga prikujete pred, pred televiziju ili ili pred pred kompjuter, pred ovaj današnje okruženje. E sad uh, puno pažnje upravo po, po, poklanjamo tome i tonskim efektima. I, i, I kako na koji način uvesti određeni događaj, kako predstaviti neki događaj, kako neki važan arhivski smat prikazati, kako dokument koji je u, u, svojoj strukturi, kad, kad čitate neku naredbu o nekom događaju, recimo dvojni izvještaj, onaka, on, je, on je jedna, puno ni, on određeni fraza, ne znam, kaže, da na tog i tog na na području tom tom snagama vojnim tog odlučio samo na pravcu i to je prilično onako suhopadno. e tom ledenom dokumentu trebao odahnuti dušu i da on bude nešto što će u momentu čovjeka i na što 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 što, što će čovjeka da razmišlja šta i i i i znati taj dokument čitati izvući kontekst vremena o čemu on govori upravo i to je nešto što, što što ćemo puno polažemo pažnje I, i mislim da je, da je ne, negdje u svemu u tome kad skup svega ovoga što sam nabrojao i jesu stvari jedan ključ uspjeha svega što smo radili i, i, i mogu slobodno zaključiti da smo patentirali jedan novi pristup u, u realizaciji dokumentarnih, dokumentarnih filmova i, i to, su, to su mi priznali čak ljudi iz branše. Ne zaboravite, ja, ja, ja nisam čovjek iz, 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 iz filmske produkcije, ovaj, ali neki ljudi koji su, koji su, koji su profesionalci, u nekim našim uh, privatnim razgovorima smo govorili da, je, da, je, da im je u početku bio prilično nesvatljiv taj, taj način, uh, ta metodologija koju koristimo, ali su sad shvatili da je to da je to naš patent koji, koji je, koji najšao na jako dobar prijem kod gledateljstva. Vol, voljeli bi da se vratimo na vaše početke na ovom putu. Dugo godina ste se bavili potpuno drugačijom profesijom kako došlo toga da krenete ovim putem? A, ako vam kažem da, da, da ste vi možda jedno dvije hiljadi ti koji me pitate to... Jasno, to je ta neka... Najčešće me to ljudi pitaju. Šta je ta bila prekretnica? Šta je bila ta energija? Da, pa... da... Šta, je to desilo, Moram, šta je se desilo u vama da jednostavno takav prijesik napravite? Nema tu nekog specijalnog objašnjenja bio je događaj jedan, jest, jest jedan događaj. Gledali smo neki dokumentarni film srpski, zvao se na Drini grobnica i to je ona, to je možda prvi put da sam ja shvatio uh, na koji način se oni koriste, koriste falsifikatima i negiranjem događaja. I taj film je govorio o, o gornjem toku rijeke Drine, Foča, Goražde, Višegrad, uh, prikazao je Srbe kao, kao žrtve tokom perioda 1992. druga 1995. A ja, jako nisam bio u toj temaci, bavio sam se jednom novinarstvom na jedan drugi način, ali znao sam, znao sam razmere zločina u Foči. Znao sam da je ubijeno, ubijeno više od 2.000 bošnjaka 1992. godine. Znao sam da je u opsadi Goražda ubijeno 4.000 bošnjaka. Znao sam da je u Višegradu ubijeno između dvije i tri, i tri bošnjaka, znači samo na, samo na području od Foče do, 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 Višega nabrojali smo ovaj, neki 7-8 hiljada ubijeni ljudi. I onda su, on, gledao sam taj dokumentarac gdje oni prikazuju da su Srbi žrtve, da prikazuju bošnjačk, ubijena tijela Bošnjaka koji nosi Drina i kažu evo pogledajte, ovo su srpske žrtve koje su ubijene u Goraždu i bačene u Drinu. I taj dokumentarac je bio u istorom prekretnica. Kad smo to vidjeli, AKM, okupio sam jedan, jedan krug ljudi s kojima sam tad radio. Imali smo mi određena preznanja iz videoprodukcije u smislu da smo radili neke video spotove. Tako, bavili smo se na jedan drugi način. I pala je odluka da mi nešto pokušamo raditi. Uopće nije bila namjera da to ima neki javni svoj ovaj, status. Da uradimo, pošto smo bili savremenici, svjedoci određenih događaja na, na Slobodno-Bogočanskoj a to, to je zona prve slavne viteške brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine, imali smo neki arhivski snimak i, uradili, pala je odluka da radimo jedan dokumentarni film. Ljudi nisu vjerovali uopće da je to, neki su sumnjali, neki su kontali da je to neka urota, da, da smo ubačeni, da radimo za nekoga Haški tribunal je bio u punom te, te 2008. godine, pa su neki ljudi kontali da preko nas žele, da se izvuku određene informacije, pogotovo kada je pitanje na, na čuvena pofalička bitka u Sarajevu. To smo otvoreno kasnije ljudi govorili, mi, mi, smo to mislili. Ali eto, uspjeli smo u taj prvi film, se zvao Vanzemaljci na Sarajeva. Ali kako su to doživjeli, smo na taj prvi moment, jednostavno, ono pokušavaš nešto da napriša ljudi s tolkim nekim sumnjom, s sumnje i ona ulazi u to. Ali evo evo, evo reći ću vam ta taj film od Zmazda Sarajeva mi smo uradili bez namjere, rekao sam da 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 ga javno prikazujemo. Isticajemo okolnosti, došlo do toga da je prikazana premijera. Sva dok smo mi to montirali, nama su ljudi dolazili, neki naši ljudi su dolazili da to gledaju i, i kako ko dođe, kaže ovo, ovo je genijalno, ja sam tek tada ono počeo da, da sumljam u Ovaj, kako ko dođe, izađe, ode. A onda smo imali jednu premijeru u Skenderi odlično, odlično je to primjeno. I naša namjera bila u to doba, su aktualno bili DVD-evi, dijevi, podijelit ćemo divi i ljudima, neki imaju negdje u Seharama, u to doba se mislo DVD-e, trajan, trajan mediji. Nismo znali da će, da će već sad dvije, tri godine polako izlaziti iz upotrebe. Ova, nek ostane kao. E, desće se, moram spomenuti dva, dva, dva čovjeka koji su igrali važnu ulogu u svemu tome. Jedan je Emir Hađef Begović, on je bio ta ministar kulture i sporta u kantonu Sarajevo. On je bjanko onako na, be, bez, bez, ikakvih dokaza stao iza tog filma. Nije ga ne pogledao. Ova, a drugi je Emir Zlatar, on je bio tada direktor kantonalne televizije Sarajevo. E, I oni tražaju da mi, da mi pustimo to na televiziji Sarajevo. Ti ja sam rekao, dobro, pustite, ali mislim, mi nije to rađeno za tu namjeru. Još uvijek sam sumnjao da to, da to, da to nije dosjeglo taj standard za, za emitovanje. To, za, za, da nije dosjeglo standard uh, moderne produkcije dokumentarnog filma. I desit će se da kada je film pušten na televiziji Sarajevo, Ona je bila tada jako gledana. Mislim da je ubijedljivo tada bila najgledanija. U istinu desio se jedan potres. I ljudi su tražili narednih hevtu dana da se reprizira film na Sarajeva. I svaki dan je išla repriza dokumentarnog filma Vanzemacina Sarajeva i slučivo na zahtjev gledateljstva. I eto, nakon toga, mi smo mislili da je to, to je to. Eto, mi, mi smo svoje završili. A onda je Zlatar nas postrojio i rekao, nema, nema se izlačit, Ide, idete dalje. I došao došao drugi film. I nema stajanja. Došao je drugi film Krvavi pojez po šeheru koji je koji je možda malo evo ja sad 14 godina posle kao autor mogu reći zaostajao za ovim prvim. Malo smo autorski lutali, svega je bilo tu. Ali je bio jako gledan i on. I recimo zanimljivo da je da je bio da je bio korišten kao kao dokazni materijal odma je bio uvršten kao dokazni materijal tužlaštva Bosne i Hercegovine u procesu protiv onoga krvoloka iz Nikšića iz Crne Gore Veselna Vlahovića Batka što je na grbavcu bio nekoliko ne stotina ljudi pa smo u tom filmu otkrili još neke zločince koji su bili sa njim o kojima se nikad nije pričalo jedan od njih Saša Barićan upravo će taj film bit jedan sastavni dio optužnice, on, on će biti osuđen na 18 godina, ovaj Batko na 40. I tako ta, taj film po meni nekako nije imao možda uh, taj eho kao ovaj prvi, tu euforiju koja, koja je stvorio, ali bi bio značajan. Onda posle toga opet o, o, ovaj tandem Zlatar, Hadži Afizbegović nas tjeraju da radimo da radimo film o Srebrenici. Išla je, išlo je bila 2010. godina bilo je obilježavanje 15 godina od genocida i dolazi, me, dolazi mene zlatarni Nidje ovako martu i kaže možeš li do jula uraditi film o Srebrenici u 15 godina genocida. Jer mi do tad nismo imali jednog dokumentarnog filma o Srebrenici kada je, kada je Bosansko-Hercevačka produkcija pita. Ja izletim kaže mogu. Pogledajte, to mart. Znači, april, maj, juni, tri mjeseca ima. Danas, kad, kad mi, kad, mi, neko pondio da radim takav film, meni bi trebalo pola godine da razmišljam o, o teme. Ja, ja sam preko noći prihvatio da to uradim i što još možda nenormalnije u svemu tome, ja sam rekao neć, neć raditi samo 95-u. Kažu on, ne razumijem, ja kažem pa meni Srebrenica bez 92. treće nema smisla priča o 95. vraćam mi 92 95. I tako malo vremena imate. Još uvijek moramo znati da, da je bila ona starija oprema nije bilo HD-a, malo si primitivnije, još više montaže bile ograničeni montažni kapaciteti i krenemo tu priču. I u istinu Ja dan danas ne znam kako smo mi tako za tri mjeseca uspjeli uraditi film Daleko je Tuzla, koji je opet nakon vanzemaljaca dao nam jedan, jedan novi pečat. Imali smo premijeru, sjećam se, u, u potečarima. Noć u oči, u oči dženazije. Bila je pod pokroviteljstvom tadašnjeg člana predsjedništva Harisa Slajđića. Puno se svijeta okupilo i I, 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 to, je, to je film koji je, ono, ono, mogu reći nekako, m, poslao poruku da, da smo mi ipak istraživački dorasli da možemo raditi neke, neke kompleksnije teme od oni naši lokalni, za koje sam mogla pripostaviti da i možemo raditi lokalni sarebski. I, I mogu reći da je da, da, daleko Tuzla nekako možda i jedna prekretnica da, da, da od tog momenta Kažemo, pa mi ostajemo u ome, nema više zlačenja, nema povratka na staro, idemo ovom, ovim putem, ovim, ovim drumovima. Ja bih volio kratko samo da se uključim. E, Obradićemo puno tema, nadam se inšala da ćemo imati vremena i, i prostora, zato ispomenjaćemo i Srebrenicu i sve to što što je e, taj film daleko je tuzla proizveo u, u javnosti. Ono što mene zanima, e, kaže se da pravi novinar nikad ne, ne otkriva izvor odakle dobija informacija. Ono što mene zanima jeste ta činjenica da ste upravo vi, ispomenuli ste Haški tribunal, ispomenuli ste vlast i tako dalje, upravo ste vi bili ti sa, sa tim limitiranim kapacitetima koji ste donosili informacije, donosili podatke koji nije mogu da, da ni Haški tribunal, ni naše pravo, onaj, tužilaštvo, niko dođe do tih informacija ipak neki 15-20 godina nakon, nakon rata na koji način je entuzijazam tih desetak ljudi, možda tad nije ni bilo deset ljudi na početku, jest, uspio da nadiđe e, kapacitete svjetske i, i državne? Pa, hajde ovako, ovaj, kada, ja, e, ja, ja ću prvo krenuti od toga da je, da je Haški tribunal e, puno uradio. I e, možda još nismo ni svjesni e, njegovog značaja šta bi bilo da nije bilo Haga? Kakav je karakter naše, naše bošnjačke i bosanske drame bio? Pogledajte da nas pored toliko dokaza, pored najdokumentovanijeg genocida, kakva je faza negiranja, kakva je zahuktala žestina te uh, artiljerije negiranja uh, genocida. E, mi kad smo se priključili, Haški tribunal je već bio odradio značajan dio svoj on i on je, već polako ulazio u tu neku mirnu luku, ali, ali ono gdje smo mi u istinu, mogu reći, e, odigra, odigrali na velike i, e, i jeste priča oko, oko, oko tužlaštva i suda Bosne i Hercegovine. Jer je on bio u povoju, tek, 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 tek je ta, ta priča zažbljavala. E onda smo e, masovno načinjali priče Ne, ne, ne zaboravite Haški tribunal nije, nije, nije sudio veliki broj e, optuženika. Uglavnom su radilo se o nekim visoko rangiranim i političkim i, i komandnim. A, a onda smo počeli otkrivati ove egzekutore. I to, to je najvažnija ta, ta možda, možda ta, ta, ta faza prvih naših deset godina kad, kada, smo, kada smo, evo sad, sad, sad bi mogli analizira kad kad bi gledala film po film ili, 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 oni, oni nekoliko knjiga kad smo sigurno više stotina imena onih onih egzekutora koje nikad nigdje niko nije spominjao ili ili komandanata nekih nižih jedinica koji su je totalno bili negdje pod pod pod, pod, pod vremena već kako doći do, do ja ja opet nemam neko realno objašnjenje za sve to za, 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 nek, za neke ljude, evo recimo, skoro neko rekao, kako kaže, za Halda Bešlića, svi ljudi traže hit, a hit traži Halda. Kada je pitanje muzika. I, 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 ja mislim da da u mom slučaju, ovom istraživačkom, dokument traži mene. Najčešće. I ja bih vam mogu sad satima i danima pričati u nekim nevratnim situacijama. Mene je interesuje, jeste vi to očekivali uopšte? Nisam, nisam nikad, nikad. Jer ona... Ništa nije bilo planirano. kako je, je bio taj osjećaj poslije tog nazvajmo prvog hapšenja, posebno Batka, ono krvoloka sa Grbovice, ona koji je to možda već vašim, vašim sebebom uhapšen pa, i osuđen? Pa desilo se da, da, je, da je on uhapšen u noći naše premijere. Mi smo imali premijeru ovaj, tog filma. I ovaj, po, pod još uvijek nekom tom euforijom te, te, te premijere, negdje za ponoći došla informacija da je on u Španiji uhapšen. I, i onda su ljudi počeli masovno prepisivati to filmu. Uh, mada je on lociran bio i prije, i, i prije filma i, i, i zanimljiva je recimo, informacija. Mo, možda do, do, do sad nije, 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 nisam on priliku, nije, me niko to ne pitao, ali reću vam, uh, kako je Batko detektovan u, u Španiji. E, jedna grupa Bošnjaka i Sanđak iz Pazara bavila se tako nekim stvarima e, nedozvoljenim. Stvar reću <laughs> Radu po, po, po Španiji. E, I udružila se sa jednom crnogorskom grupom. Grupa iz Nikšića, dan, dan ograda. I zajedno su oni ordinirali ovaj, neko vrijeme. I jedan od tih bošnjaka koji je bio u toj grupi, sticajem okolnosti je uspio, uspio vidjeti njegov lik u nekim našim novinama nego u sliku nekim našim nonama. A on je bio tu među njima, Batko je bio među njima, bio bio dio te grupe. Naravno, predstavio se nekim lažnim imenom. I onda će se desiti da je on uh, vidio sliku i rekao, pa ovaj čovjek je tu s nama. Pod po jednim sasvim drugim imenom čini mi se da je, da je Da, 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 da mu je to, to lažno bilo ime Boža ovako, Boža. Okay ovaj nije božo, vidiš da je da je, veselin. E onda je on nazvao svoju porodicu Pazar i tačno informacijo među nama ima jedan, vidio sam nov na nama da je puno našeg naroda poklo u Sarajevu, ovdje je u bjekstvu, niko ne zna za njega, vidim da je raspisana Interpolova potjernica, on se ovdje predstavlja kao Božo, evo ga među nama i odatle krenula ta Ta, on, on, ga, on, ga, je prvi locirao i, i preko, preko nekih službi, preko Interpola je Batko na taj način otkriven. Eto, jedna nevratna, nevratna priča, filmska, zanimljiva je po tome što eto, ti ljudi koji su s one strane zakona i s one strane i morala, možemo reći da su za historiju i pravdu činili neko, dobro djelo jer su oni prvi detektovali jednog takvog monstruma i pitanje je da, da li bi bez njih uopće bio otkriven. I on su bili sebeb, on su bili sebe toga da Davatko bude uhapšen izručen Bosni i Hercegovini. Na kraju suđen i osuđen na 40 godina. Nevjerovatno. Nevjerovatno. Ne. Eh, ja bih sada vas vratim u vaše djetinstvo nakon svega navedeno. Hajde. Uh, vi ste odrastali u nekim drugim sistemima gdje se ali razni ideali koji su pali u vodu. Ali isto tako, hvala Allah, u našim porodicama se čuvale te tradicionalne vrijednosti. Kako je tekao vaš period odrastanja i od sazrijevanja u tom periodu? Ja sam rođen u Sarajevu, 73. godine, krajem 73. godine i, i cijeli život živim u jednom, u jednom naselju Koblja glava, prigradskom nasilju, Sarajevskom Koblja glava, a, a porijeklo, porijeklo mi nije, ni nije, nije Sarajevsko, ali nije daleko od Sarajeva, sa područja Sarajevskog kantona je ova dio Gorničke visoravni, pa porijeklo je znači, neki 30-40 km od Sarajeva, Uh, selo se zove Dragoradi, od, odatle porijeklo mojih Husejnovića područje općine Ilijaš, ali eto, bliže je malo olovo. Znači, cijeli život sam nakon da glavi i odrastanje i školovanje i, i dan danas živim tu. Vjerojatno vas interes je taj, taj period do, do 90 i, i, i druge godine. Zakačio sam ja tog perioda bivše države, znači imao sam godine, 18 punih godina kada je počela agresija na Bosnu. Pa i taj period ja pamtim po lijepo. Znate, nisam ni čuj biti jugonostalgičar, ali, ali pamtim tu generaciju svoju i postala jedna velika doza bezbrižnosti e, uglavnom se sjećam lijepih nekih događaja. Bili smo radnička porodica kao i sve što su, što su bile. E, ono što, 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 je nekako sjetno iz tog perioda jeste da sam od svoje sedme, osme godine odrastao uz teško bolestnu materiju čim se sam bio negdje prvi razred osnovne škole kada je, kada je dobila težak diabetes i kuburla je s tim cijeli period do preseljenja. 99. godine je preselila, ali, ali, baš te, te, te godine pamtim. Brat je mlađi od mene dvije godine. Tako nekako često je bila prisutna ta poročna drama koju je rezultirala njena teška bolest. I, i znali smo da, da, da svake godine nas čeka tri ili četiri puta njeni odlasci u bolnicu po mjesec, dva. Bila su to teške kome, ta, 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 to doba uh, šećer se stabilizirao na neki primitivni način, inzulin se pojavio, ali mjerenje, sve je to bilo još uvijek u nekom zaostatku, odnosno na današnje, današnje vrijeme. I recimo, ako postoji neki, neki tih tih teški trenutak iz tog doba koji su obilježili jeste taj taj je poročni neki uh, dio ve, vez, vezan za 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 teško bolesnu mater ali ono ono što danas govorim i svojoj djeci i svojoj omladini što je, je naša prednost tog doba bila ranije smo inače odrastali ja sad govorim gledam koliko blizu naše montaže nalazi se jedna, jedna osnovna škola, pa često je zakrčenje, zakrčenje e, saobraćajno roditelji zakrče sa, autima, dolaze po djecu kad izlaze, kad izlaze iz škole, a u svega 300 metara odatle. 300 metara od škole su im stanovi. Nastane jedan saobraćajni kolaps. I baš kad snimamo našeg Zudna Bajrovića, neka se desi, snimamo mi ovako ovaj, naraciju, tamo su sverene, tamo i onda napravimo pauzu dok se to razviđe, baš uslijed, uslijed te gužbe. I pričam, ja sam sa, sa 10, 11 godina znao cijeli, cijeli grad Sarajevo. Ne, nema čoška Sarajeva koja nisam kakav dijete znao. Sve sam. Sve pješice I I pješice i, i tramvaje, mi kačilo se za tramvaje i... Jodina i Liđu, obiđemo i Liđu, vratimo se stari grad, novo novo Sarajevo, sa deset godina, znači tre, treći, četvrti razred. Da ne govorimo o tome da smo, da smo recimo, sa, sa 11-12 godina išli, bio sam navijač Sarajeva, pa, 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 pa smo išli na, na gostujuću utakmice vozom, ne znam, u Vinkovce, gra, Dinamo iz Vinkovaca, iz Sarajeva ili Osijek ili, ne znam, Partizan, Zvijezda. Išli smo vozom sa, sa 12 godina. Imali smo tu jednu malo veću dozu samostalnosti što je inače prilično učestvovalo i dalo značaj u nekom kasnijem formiranju ličnosti. Da, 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 da čovjeka ne može ništa iznenat i kroz rat i posle rata. E, ka kažem, ta, taj period e, te bivše države pa, pamtim pa, kao, kao, kao jedan period, kao, kao jedan period dragih uspomena. Prvo, prvo bilo se bilo sam mlado. Znate kad kad su kad su jednu stariju gospođu pital kad vam je bilo najljepše u životu, ona kaže 42. 1942. A onda ovaj što je pitao kaže pa jeste, al kaže da je bio drugi svjetski rat. Najveća katastrofa u, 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 Kaže, kako možete reći da vam je 42. godina bila najljepša u životu? Kaže, jeste, ali meni je kad tad bilo 17 godina. <laughs> Tako i ta taj period je obilježilo to, to u istinu, mogu reći, jedno lijepo, jedno, jedno lijepo vrijeme, dragi ljudi koji su drastali sa mnom, dragi uspomena i, i vrijeme, vrijeme velikih, velikih snova. Jeste. Ona je imala 17 godina, a vi ste, kako sam razumio, početkom rata 18 i po, jel? Tako, tako, tako. Jeste. Na neki način rat je ostavio traga na nas sve i na neki način možemo reći obilježio. Kako biste vi opisali vaše ratno iskustvo? I tu sam ja specifičan. Ja sam, recimo, nisam nikad o tome pričao, ne pamtim, ja sam u medijima pričao o tome. Evo prilike. 20 počet, početak početak novembra 91. godine. Znači još nemam punih 18 godina. Iznenada sam otišao na, na tešku operaciju e, srčanog zaliska. I imao sam operaciju u Sremskoj kamencu, to doba još uvijek je bivša Jugoslavija. Mada je, mada je ono rat u Hrvatskoj, ali koliko toliko egzistira i I ta bolnica u Sredinskoj kamenci je bila u to doba prestižna. I munjevito njevi to se desilo, sam ja završen operativnom stolu i sjećam se da su sa mnom ležali ranjenici sa Vukovara. To, to je bilo doba, baš kad, je, kad, su, kad su bila te završne borbe oko, oko, oko Vukovara. I u, u, u intenzivnom djecu bi, bilo njih pet, šest koji su bili teški ranjenici. Uh, znao sam čak negdje ima možda i upisano njihova imena, znate, kad ste s nekim bolestničkoj sobi. I deše se, znači, to, to, je, to je kraj novembra, ja ću u decembru doći u Sarajevo. Uh, prvog na drugi mart na Kobljog glavi je ubijen moj školski drug, Kenan Demirović, i on je jedna od prvih žrtava agresije na Bosnu. Pa je to, rec, jedna od prvih žrtava agresije na Bosnu, ali se sigurno jedna, On ramo biber možemo kazati da su da su prve žrtve opsade grada Sarajeva. Bio je školski drug drugi djetinjstva baš onako jedan drag lik i cijela njegova porodica. I mi ćemo već negdje tog marta na na tim našim vogošćanskim prostorima faktički za nas za nas je tad rat počeo. Od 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 vremena ovaj barikada, od vremena završetka samog referenduma za nezavisnost Bosne. I već negdje, znači 5. 6. aprila počinje počinje napad na Sarajevo, mi smo mi smo već jedinica. Iako samo iako me niko nije tjerao, iako su mnogi bili protiv da budem, bio sam bio sam od prvog dana tu tu sveže oper, o, o, oper san. E, I ostaću, i ostaću do kraja do kraja do, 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 do 25 e, u, u našim jedinicama. E, Ja bi ponovo sve ponovio. Uvijek mi je bilo jedno pitanje, onaj, I, koji je to, mogu, mogu da dozvolite, koji je to jedan poseban moment kroz taj rat, mislim, vjerujem da ste se svašta i ne gledali, svašta čuli, svašta čovjek proživi. Ima li jedan poseban moment koji nam možete reći koji je toliko ostao pečatljiv da vas? Tokom agresije svaki dan je, pogotovo što smo mi živjeli na prvoj liniji. E, naselje to moje je na prvoj liniji fronta. I, I kad nisi na liniju, ti živiš na liniji. E, a pogotovo, opet, s druge strane, bila je to žestoka e, zona ratnih dejstava. Ta slobodna bogoštenska teritorija za nas e, počinje brdo žuć. Znate već iz onih ovaj, dostupnih podataka da se najveće, naj, najveće bitke O, za Sarajevo vodile upravo na tim lokalitetima. I skoro da nije bilo dana mirnog. Mi, mi smo govorili nekad kad, kad, kad padne 200-300 granata da to smatramo mirnim danom. Bilo je, recimo, pričam često o tom sad. Jedno tri čet situacije kad su granate padale na, na pola metra Jednom, jednom sam stajao da, da, da se pozdravim s jednim uh, babo od mog dobrog prijatelja, Suljo Beganovića, Laramitile. Stali smo da se pozdravimo uh, i granat, granata od Zisa je opalila u drvo pored nas, pogodila u stablo da nije bilo stabla, aktiviralo bi se na, na, na nama dvojica. Ja se sjećam jedino kad, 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 smo se pridigli, samo sjećam toga, znači te detonacije, kad smo se pridigli, ja, ja zovem jesi li živ, on pita mene jesi ti, ustanem, ništa. I jednom smo obišli to drvo, možda prije nekih, on je preselio, možda prije jednog 15. godina smo baš, baš tako, tu, tu je ovaj, ili se, još dva, tri puta se dešavalo, da, pa, ono faktički pod noge da, da padne i da... Eto, Allah ostavi u životu da... Da se snimaj filmovi. Sve, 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 ima, sve imalo svoje, svoje neko pozadno. Ali, ali se recimo jednog, jednog teškog dana. 93. godina je bila preteška u cijeloj To je prelomna godina našeg opstanka i Sad sa tog historijskog aspekta, trebalo bi samo njuraći Murat. Šta se dešava 1993. godine u Bosni? Sve je protiv nas. Od međunarodne zajednice, od... Te 1993. godine mi ratujemo protiv šest, sedam različitih vojski. Armija Bosni je ratujela protiv šest, sedam različitih vojski od kojih je svaka logistički nadmoćnija od nas znači Mladićeva srpska vojska odavde iz Bosne, vojska pobunjeni bosanski Srba. Vojska Jugoslavije sa svim svojim specijalnim jedinicama napada na srednje podrnje. Tada, tada je Srebrenica velika slobna teritorija, srednje podrnje je ogromna slobna teritorija od 93. od Zvorničke kamence do, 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 do džepi. To, je, to danas sa autom ne možete dan obići kako treba u to doba to, to bosanska vojska drži. Znači u tom periodu sve, sve najjače uh, vojne snage uh, iz Srbije, vojske Jugoslavije, policije, svi njihovi njih specijalne jedinice napadaju na, na, na srednje podunje. Treća, treća komponenta srpska, Martićeva iz srpska vojska napada na zonu 5. korpusa. Znači imate tri različite srpske vojske u Bosni. Podalje imate početkom 1993. godine Hrvatsko vijeće obrane, Hrvatsku vojsku, regularnu Hrvatsku vojsku koja napada Mostar, Gornji Vakov koja oko izvrši e, brutalnu okupaciju prozora. Znači to, to je pet ili tako različite A onda imate onog našeg izdajnika Abdića, Budi Sejon, šesti, Zajedno sa, sa Mladićevom, sa Martićevom vojskom napada zonu 5. korpusa. To, to, to je šesta komponenta. I imate sedmu komponentu o kojoj se najmanje priča, a to su brojne združene uh, jedince plaćenika iz pravoslavnih zemalja. Rusa, Rumuna, Grka, Ukrajinaca. Znači sedam različitih vojski te 93. godine imate napadima na Bostonu. A imate u isto vrijeme e, presjećene sve logističke kanale bilo kakvog snadbivanja armije Bosne i I oružjem, i hranom, bilo čim. I vodi se grčev ta borba, hoće li Bosna opstati. I na političkom planu, na, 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 na naše rukovodstvo se vrši teški pritisak, se pristane u čak, čak mač kapitula, kapitulacije ti je stalno negdje prisutan. U jednom momentu, u ljetu 1993. godine, on su sprovodili jednu veliku vojnu operaciju, Lukava 1993, Mladić, direktno komandovo, Došli su u poziciju da ih je možda kilometar dva dijelo da, da Sarajevo stave dupli prsten obsade. Da ne govorimo, znači, u, u toj prvoj godini su uspjeli, uspjeli završiti sa Cerskom, sa Konjević poljem, uspjeli su Srebrenicu u aprilu dovesti u to, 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 to neko usko grlo gradsko, kada je proglašena sigurnom zonom. Izgubili smo slobodnu teritoriju uh, oko Goražda, slobodnu višegradsku teritoriju. Do tada smo, do, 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 do kraja maja 1993. smo bili skoro nulaz u sami Višegrad. Uh, Hrvati napadaju na svim frontovima, Mostar, uh, Vitez, Kolkotravnika, Žepće, uh, sve gori. Uh, na Sarajevo nova vojna operacija, ginu nam, ginu nam komandanti Safe Zajko, Safe Tisović, Enver Šehović, sve se dešava 40 dana. I ja se sjećam jednog trenutka, znači meni je 1920. 20 godina. Tada. jednom momentu sam nešto, centar Sarajeva nama je 3,5 km, ali išli smo možda jednom mjesec dana. Ja sam jedan dan odlučio da, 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 da odem, jednostavno ti, ti mjesec dana je tako i, satov sat, ali je, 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 je sve. I odlučio sam da odijem i došao sam nam gore do, do vrha ciglana i mene neka šuhva pricla na, na, na kao musibet nešto, da neć proživjeti. I držalo je to mene, ja, ja sjećam se ko danas i, i mjesta gdje sam sjedio. Daj mi rekao se nagledavom grada bio sam tu jednom sad, dva, sjedio, sam sam sam. I onda se sjed, si, siđem sa ciglana, e, dole je bio, e, neka to bio regionalni štab, pa, pa je ostala neka ispostava. Bio je moj dragi prijatelj Šukrija Điđović, on je nepoznati fotograf, vrstni majster fotografije, kasnije i u Americi bio vlasnik onog čuvenog našeg lista Sabah. U to dobe on bio jedno vrijeme bio je pri, pri, prvom korpusu, pa kasnije pri, pri general štabu i radio za njihovu inflatnu službu. Ja kažem, nađem, nađem šukru i kažem, hajde mi napravi jednu fotografiju. Rako, ne imam ni, ni, ni žene, ni djece. Ja ovo, rako, ne ću pa neko ostane bar fotografija. I šukra me napravi tu sliku. Ja i dan danas imam tu sliku. Uh, on je prvo nekad objavio negdje, ovaj, da se neki ljudi koji su pratili njegovu stranicu na internetu su mi poslali tu fotografiju. I eto, ostale fotografije, i ja sam preživio. Ovaj, ali eto, to je možda jedan trenutak koji pamtim kao, kao jedan detalj. Kad, kad mlad čovjek dođe do nekih svojih granica, kad tako nađe se u jednoj poziciji, držalo me to možda jedno, jedno heptu dana, ali eto, preživilo se i opet ponavljam, Uh, smatrao bi se izuzetno životno siromašnim da nisam preživio taj period, period agresije. Pogotovo kad uđete sa 20 godina i ništa posle toga nije teško život. Znate, gledam naša se ljudi danas žale uh, Šta im predstavlja neku barkadu preko koje ne mogu preći. To je jednostavno, kad imate iskustvo, o ovog vremena, uh, puno toga u životu kasnije postane beznačajno. A s druge strane, dobijete jedno samopoznanje da, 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 da puno, puno hrabrije, snažnije koračate kroz, kroz polje iskušenja, kroz, kroz, kroz razne situacije. Ovo sam nakon. Može potpujem. Ja također vjerujem da je ovaj vaš taj dio koji ste proveli u ratu dosta ostaje od traga na ovaj vaš današnji rad. Jer ono što ste tad proživjeli, u najmanog nekako pokušate da preneste ovim novim generacijama koji su pomalo nemarni prema tome šta ste vi u stvari preživjeli. Iako oni, kad bi pogledali sto filma, nikad neće shvatiti to. Nikad neće razumjeti što kaže, možda na jedan, jedan moment provede, ne znam, ne znam, u rovu, u tranševu, bilo gdje kad ljudi zaspaju sa stotinama granata. Dne. Pa zasigurno, naravno, ovaj, e, da nisam preživio ko zna da li bi se ovim bavio. Prvo od to odatle da počnemo. Drugo, skoro sam sjedio s nekim našim oficirima, tako pričali smo, ja kažem, takve sam heroje izgledi zagledao. To, to, to je nevjerojatno da li uopće ovaj, Istorija to može. Družio se s njima. Jeste ju upoznala Safeta? Safeta Zajku? Nisam. Nisam Safet, ni, Safeta Zajku, ni, ni Envera Šehoća. Nisam upoznao, iako sam bio vojnik Envera Šehoća. O, bio, bio, bio sam pripadnik pr prve slavne. iako smo blizu, kad, kad govorimo ovaj, teritorijalno, ali eto, sticaj okolnosti i... i U stvari sve se to brzo, brzo izdešavalo. Čitava ta njihova ratna priča je trajala nepunih godina dana. I kad o tome danas pričate, vi mislite, pa to je... pa sve je nepunih godina dana trajalo. Oni on, on, su takve legende postali za prvi možda 5-6 mjeseci agresije. Ovaj, i, i, u istinu, kad, taj, taj vremen, vremenski period agresije, kad pogledate, kad pogledate godine nekih ljudi, i one koje ste poznavali. mnogo je sam poznavao, naravno. On ima 26 godina, ovaj, poginuo u 26-27. Doživljavao se ga kao, kao duplo starijeg. I recimo on sa 26 godina komanduje ljudima koji su, koji su duplo stariji od njega ili, ili neki čak troduplo. I uzmite možda danas, ne, ne želim nikoga pacijent, Uzmite momka od 26 godina. Ovaj je vodio brigadu od od 3-4 ljudi. Kaže ona naša izreka na muci se poznaju junaci. Imamo jedno pitanje za vas koji nas zaista zanima. Vjerujem da vi, vi možda po najbolje možete odgovoriti na to. Šta je potrebno da neko bude heroj, da postane junak naroda? Mislim da se heroj ne postaje on se rodi i sudbinski bude određen. Kad pogledate biografije tih ljudi, niko njih nije, svi su oni pola godine prije bavili se nekim poslovima koji nisu imali kakve veze s vojskom. Kada, kada bi sad analizirali brojne biografije ili evo ja iskustva, kad govorim, nisam dovršio malo prije, poznavao sam takve heroje i, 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 neka, i neka te sramota kaza da si bio u ratu. Kad znaš ovaj, kako su ljudi pored tebe bili, kakve su to gromade, kakav je njom značaj bio. Znate, danas često neki ljudi koje ja poznajem, znam njihov značaj u ratu, znam njihov doprinos, pa daju sebi neki, neki značaj često, komentarišu, Ovako, a, a znam da je to, znači va, va, važan je svaki čovjek bio, ali u odnosu na neke. Ja znam jednog čovjeka, u, u to doba je bio vremešan, bio radnik vodovoda. On je porazio 72. specijalnu brigadu iz Spanđeva. Skoro sam, radnik vodovoda. Imao je tad 55-66 godina. Ja, su bili tekstovi, njega džedo zovu, ono što je pravio cijevi. Ona. To je dedo. Aha, dedo. Dedo Šišće, on, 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 je vezan za onu priču 2. maja, rolom kad je pogodio. Ali ovo je bila jedna operacija pancihr vojska Jugoslavije 27. decembra 1993. godine. Ja znam jednog čovjeka koji, koji, je, koji je do godinu dana prije, ka kažem, radio, radio, radio vodovodu. I posle, rata je ovaj, nastavio raditi vodovodu i, i i je penziju ili ili poznavao sam baš sam predobar sa njim bio našli smo uh, heroj on je dano jedan od donaka prvog, prvog filma Van za manje da Sarajevo Rametli Mirsad Bekrić Pizza on je ostao bez noge od one granate koja koja je ubila Rahmetli Kvanta Šehovića i braću Panjete uh, on je više navrata nije onda do, bilo još uvijek proteza, nije, nije se to razvilo. Onako, bez noge, vrlo brzo je nastavio svoj ratni put i gdje god je bilo potrebno, e, dolazio je u takvom stanju. Znači, čovjekom, ovaj, tri, četiri mjeseca ranije tako teško ranjavanje imao, nije on odustajao. Ovaj, ili brojni, brojni neki slučajevi. Da, tako, tako da da, da herojstvo je u, istinu jedna, jedna misterija. A sa pogotovo istražujući brojne slučajeve, brojne drame u raznim dijelovima imate, imate, imate nevjerovatnih, situacija. Čak ono, kad, kad ih prepričavate, kad, kad govorite o njima, pisao sam o njima, snimao sam često se zapitate ili moguće to? Je li to uopće realno izvodljivo? Evo sad radimo film o Čeliću, e, Pa su mi ljudi pričali, ljudi sa se događaja. U oktobru 1992. godine, kada je, kada je bila jedna velika istovojna operacija na Čeliću ovdje, e, tamo na, jedna, jedna kota iznad, zove se straže. Jedan beskućnik je spasio grad. Mohamed Konjić, Allah rahmet. Sam je osnovno, ali beskućnik. Čovjek koji je doćao ko kao prvi krajiški korpus. I posle agresije opet nastavio žive kao beskućnik i, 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 i preselio vrlo brzo u nekom u nekom napuštenom bageru negdje. Znači, to, to, to su ne stvari, nevratne stvari. Da. Znači, znači, vi neka zamišljate dobro obučene ljude, jer tako gledali, gledali smo brojne filmove, evo sad, i sad je to dostupno. Pripadnici naki elitnih jedinica. U, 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 u našem bosanskom, bosansko-hercegovačkom iskustvu, 1995. su su najčešće to bili ovi ovi ljudi o kojima govorimo, koje ko ko je situacija prozvela da postanu ne heroji, nego, nego prevelike epske, epske ličnosti našeg doba. Najistite. što ste vezani za podrinje, onaj, mnogi, podrinci, mnogi, mnogi, mnogi podrinci kažu da poznajete podrinje bolje nego i oni sami, jel? Uh, A, kako bi, kako bi opisali taj narod, ali? A, <laughs> skoro se desilo u, u Francuskoj sam, sam bio, mislim da je An ANSI se zove grad i tako jedna grupa podrinjaca iz različitih dijelova i posle, posle projekcije filma o Gradaševiću sjedili smo i kren, krenula je priča. I sad kako ona kaže, tamo ja Ja spomenem neki zaselok. I onda se oni gledaju, pa, pa spomenem neki događaj. I onda ja uletim tako. I onda ovaj kaže, pa kaže, ovo ne nevrat. Da ti tako te neke ovaj toponime naše koje, ja živim, kaže, desetak kilometara odatle, ali nikad nisam znao da se, da se, da se taj zasak zove tako i tako ovaj, ili, il, il o tom nekom događaju. Da, uh, namestilo se to samo i, i u istinu uh, često im podrinci kažu da me smatraju sastavnim dijelom uh, svoje populacije. Ali tom Boga govore i Sanđaklije, govore mi, <laughs> govore mi i uh, I to, to je možda i najveći uspjeh svega kad, kad vas ljudi počnu smatrati svojima. Jeste. Volio bih ja postaviti jedno pitanje. E, spominjali smo i u početku ste vi spomenuli film Daleko je Tuzla, nekako film možda koji je zaista proširio e, taj vaš stvaralački e, opus djelovanja i i prepoznalo se prepoznalo se u široj javnosti ko je Avdo Husseinović i knjiga Naser o, o, ova i Srebrenica kao kao jedna velika rana svi u nas ali kao jedan e, fenomen koji nadilazi i vrijeme i prostor. E, šta vi smatrate da je, da je neophodno za nas, za bošnjake, da, da uradimo, da očuvamo ta, taj spomen i da odgovorimo na, na sve češća negiranja genocida? Srbenica je tema o kojoj čovjek ne zna odakle da počne da li da krene iz neke duboke prošlosti, dalje prošlosti, da li da krene iz nekih aspekata šta je ona geostrateški agresor označila, jer ne zaboravite, ona je, ona je bila jedan od prioriteta agresije na Bosnu. Kad govorimo o Srebrenica, govorimo o tom cijelom području. Danas je to područje srednjeg podrinja nekako taj taj termin srebence za kakav kad kažete srebence, onda mislite čak možda od, od da pa do, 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 zbornika, sve ono što pokriva nekoliko opština. E, ja uvijek kazujem da O, o tome istoričar vole pričati, a to, to su oni strateški ciljevi srpskog naroda u Bosni. Jedan od njih kaže, to od, od, 12. maja 92. godine. On se on se 12. maja to na skupštini na svoj na svoj skupštini kad su osnovali svoju vojsku kad su mlađa imenovali za komandanta obznanili ti šest strateških ciljeva, mada su oni puno ranije postojali. Jedan od tih strateških ciljeva kaže citiraću, eliminisanje reke, reke Drine kao granice između srpskih država rinsanje reke, drine, šta znači rinsati drinu kao granicu? Znači, rinsati ono nesrpsko stanovništvo koje živi na tom području. A koje je većinsko stanovništvo bilo na tom području? Po popisu iz 1991. Bošnjaci. što znači da je već tada postojao puno, puno prije, možemo reći, agresije, taj genocidni plan da se elminšemo sa tih prostora. I sve što se dešavalo od, pomogli mogli bi reći od 88. 9. Imamo, imamo, imamo važne fakte, možemo nekad posebno misli o tome napraviti. O, kada je upala služba državne bezbjednosti Srbije i već tada počela širiti dezinformacije kako se protiruje srpsko stano, navodno protiruje srpsko stanovništvo sa područja Skelana, sa područja Bratunca, kako ugroženo već do 88. znači još uvijek je Jugoslavija u svom punom kapacitetu pa do 95. do do, do finalne faze izvršenja genocida pa onda i do ove ovaj 2023. kad kad doživljavamo jedan možemo reći apart apartheid na tim na tim područjima za nas prevažnim Srebrenica je Srebrenica je nešto što je što Ona je nama i početak i kraj svega sad. Ona nije više samo samo opština. Ja sam to i rekao, napisao sam to čim se na početku filma daleko od Tuzla. Kad, kad kažeš Srebrenica, se na što misliš. Kad kažeš Srebrenica, ti misliš na Foču i 42. i 92. Misliš na Šahobiće 24. Misliš na Kolašin 1858. i na Užice 1862. i na Sjencu 1809. Ne pevaju džaba ove Sjence, Nova, Srebence. Ništa ko Srba nije, nije neplanirano i slučajno. Kažem, on, ona, ona je vraću se na, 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 na taj početak filma o, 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 o od Srebrenica za Leko Tuzla, pa, pa, baš taj, taj dio kaže, genocid je uzeo ono značenje opštine imena grada, kao što je Auschwitzu. Auschwitz nije više mjesto. Tako on Srebrenica nije više grad. Ona nije više opština. Ona je za nas, kažem, početak i kraj svega, nešto, nešto najvažnije, uh, Kad ne bilo Srebrenice, nekad u budućnosti, ne bilo nas. I zbog toga, zbog toga svaki bošnjak na planeti, od, od Sijetla, Portlanda, Kalifornije, pa do Novog Zelanda, ima obavezu da, da brinje o Srebrenici na različite načine. negiranje naravno nešto što će što će što će ovaj biti prisutno. Ali mi to trebamo ignorisati. Sa tamo doći faz kad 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 to trebamo ignorisati. Uh, mi genocidu trebamo dati jednu trajnu kategoriju. I historijsku, i filozofsku, sociološku, i aspekata. Kulturološku, Uh, I to je, on je u historiji čovječanstva zabilježan, zabetoniran. Međunarodna presuda Krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju uh, u više slučajeva je nešto što će biti neoboriv istorijski fakt to bude čovječanstvo. Globalni fakt. Pročavaće ga studenti prava širom svijeta. Na nama je naravno da se ponašamo kao jevreji nakon holokausta. Samo trebamo prepisati. I, i naravno, moramo, moramo, uvijek moramo rati na sebe. Ovo, ja, ja sam ovih dana primijetio nešto Primjećujem ja puno toga, zim, ali ne volim, ne volim neke te negativne pojave komentarisat, ni komentarisati, ni iznositi. Smatram ih ono kao, kao jednom sezonskom olujom koja naleti pa, pa smiri se. Ali naš narod često i nesvjesno pere krvave ruke dželata. Na različite načine. Recimo sad sam primijetio da baš na tom našem području ima ova TikTok društvena mreža jako popularna. I na, to, na, to, na tom TikToku je jedan od najpopularnijih likova, jedan peksin, čiji otac poginuo kod srpskih vojnika u napadima na, na Srebrenicu. I taj dolazi u naša sela, dolazi ono malo naših gostovskih objekata, naš narod hrli s tim peksinom da se slika, da se grli, da se ljubi. On nam ulazi, hoda, a mi, pošto imamo insajdere među Srbima, ja mogu se pofaliti im da, da, da smo stvarno toliko dorasli da, da informacija informacije dobivamo nje. Ta isti dolazi hoda po našim mjestima, čak ga naša diaspora financira hoda, pored naših spomen oblježa genocida da snima nešto. Na veći dolazi u u policijsku stanicu i piše izvještaje šta, je, šta naš narod priča. Znači ubačen je. Mogu ja da, da ne smetni onaj... Mor, moramo, moramo se okajmaći jednom tom po, pogledu. Mora neko, moramo napraviti neki štab da kažemo halo ne može to. On je sin učesnika u genocidu. To je to osnovno. Ne može on hodati po našim spomen obilježjama. drugo to je jedna to je na prikaza to je niš, ništa ništa jednostavno ta ta popularnost te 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 mreže ga namjestila tako da primeći i, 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 i naše sestre uključuju se u te, njegove, te njegove to to je nevratno ovaj a, a radi za službu ubačen je i dolazi u, u, u Milića i policijsku stanicu, pa svega toga je pravi izvještaj šta priča naš narod, šta se dešava po selima. Na taj način nam je ušao. Kako se boriti protiv toga? Kao protiv društvene uh, društvenih mreža? Mora mo, moramo se kolektivno moramo se uoči i reč to to je to je tako. Moramo neke ljude koji koji nesvjesno uh, ugošćuju tog čovjeka. Naš narod je Marhamet. Marhamet razmišlja na taj način. Vide ga na tome je simpatičan, ovako nešto lupetara što. Ovaj ali uh, Svaki moj film skoro počinje sa jednim uvodom gdje, gdje, gdje naši ljudi pričaju o 92. Nismo očekivali od naših komšija, mi smo s njima dobro živjeli, išli na, u nama dolaz na Bajram i mi njima na Božiće, pazili se o ono i on su prvi udar na nas. Skoro 90% mojih filmova tako počinje. tom tom pričaju ljudi, žrtve, preživjeli. Uh, I ja bi nesretan otišao s ovog svijeta ako bi mu ospoznaju da će neki novi bošnjaci sa 30, 40, 50 godina morat ponovo snimati ovakve filmove koš na ovu tematiku. Koji će, koji će počinjati sa, sa ovom pričom mi smo dobro živjeli s našim Mi smo, znači, došli smo u fazu kad, kad ponovo zločince puštamo u kuće, članove zločinačkih porodica, i to je jedna opasna pojava. S kojom se moramo suočiti, moramo naći način. Evo ja sam, ja, ja sam neko ko, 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 ko će odvojiti svoje regocijno vrijeme da, da napravimo jedan štav. Da, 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 da. I to je jako opasna strategija. Jako opasna služba radi, bija, bija srbijanska ovdje, ovdje rukovodi. I sad vam ja mogao, napravit ću film ako Allah bude dao zdravlje život, samo o tome. A kako su optužnice protiv naših ljudi iza? Kako su naše ljude koristili da budu ključni svjedoci protiv naših ljudi? Evo vam slučaj generala Mahmeljina. Pravo snažna presuda. A bilo skoro i Atifa Dudakovića gdje je on jedan od će doka. I... Evo imate taj slučaj Atifa Dudakovića gdje ima nekoliko takvih u, u to, tom predmetu. Jedan je, jedan je prodavao onake CD-e ovaj, i na sudu, jes, ja sam, ja sam lagao sve, ja nisam sve dok ničega, da. mene je, trebalo, mene je trebalo hiljad maraka ja sam, ja sam isto da pristo. A oni imaju ljude na terenu, imaju zvijere, vjerujte mi, imaju opasne ljude, imaju simu tuševljaka, Mi znamo gdje, gdje dovode ljudi. Znamo, uh, vrše i razne prisile ucijenjuju ljude. Koriste razne metode. E, I brojni su slučajevi optužnica protiv naših ljudi koji su, koji, koji su podigli na taj način da nađu lažne svedoke ili da ubaci ovakve kao što ovaj što taj tiktoker koji hoda koji na ta naklije navuče naše ljude pa pričaju onda on da, napiše izvještaj dođe policija policija srpska dođe kaže mi znamo da ti znaš neke stvari. Znači, ljudi pre, priče prepričane priče. Na, na kraju na suđenju to je teško dokazati. Ali kad krene proces ljudi, pet godina maltretiranja neke osobe. Mm -hmm. Čovjek koji nema veze sa... sa, sa, sa ovaj, da, da, se, da se razumimo. Ja nisam protivnik da, da, da odgovara neko ko je, ko je odgovoran za bilo kako krivično djelo. Yes. Ali, ali poznavajući strategiju tužaštva Bosne i ne. poznavajući koliko nekažnjenih velikih zločina nad bošnjacima. Velikih zločina. Evo sad ću vam na, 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 Drinjača, sto ljudi. Ma ni polu istrage nema. Bijeli potok, osam bijenih. O, o, ovaj potet Đulića, Klise. Osam ljudi ovaj, pod početak juna 1992. godine. Ni, ni polu, polu istrage. E, Divić, brojna, brojna sela. Kada kad, kad bi sad krenulo od Bijeljne, od Bijeljne do, do da mi bi nabrojali 50 različitih lokacija gdje su izbršeni veliki izločni prije 95. Jesam, je I, I ovo ću odkažem, ovaj, i to je jedna pojava uh, o, o, kojoj, moramo ozbiljno razmišljati. mora moramo se sločiti s njom. Mi, mi znamo, ali, ali treba nam podrška izra, iz različitih struktura. Mo moramo napraviti jedan naš kolektivni štab e, i da zaštitimo te ljude koji žive na tom području. Nije, nije lako živjeti e, na, na tom, mislim, često ga znamo na, na toj privrednoj okupiranoj teritoriji. Pa ima još jedno metodo što sam skoro čitao, da nekad im po pitanju podizanja ti lažnji optužnica. Nije toliko ni bitan isod koliko je bitna da tako da posiraju takvu vijeku. Najvažnija stvar je, pa to, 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 to na vuku ste me sad, ovaj, moram reći, uh, razgovarajući s nekim njihovim ljudima, on su mi rekli, bio sam u zvorniku, sjedio sam s njima, advokat ja njihov, koji, koji kaže, znaš što je najvažnija stvar? Podigni optužnicu i iza toga stoji taj tuševljak i brojna taj nek, jedna nek, ekipa. Podignu optužnicu, uh, svjestan si da je, da je ne možeš ovaj, dokazat, ali će u historiji ostati da je podignuta optužnica protiv Nasera Orića, protiv Adfa Dudakovića, protiv Ramiza Drejkovića. Pogledajte, Drejkovića su 5 godina generala maltretirali za dijete u Kalnoviku koju je bila NATO bomba 1995. godine. E, to, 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 to su neke preopasne stvari, prevažne. I mi, nažalost, ne daje mu značaj uopšte. Mi, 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 to sve u formi reakcije. Znate da desi se nešto, mi reagujemo ne, neko naki, naka postov, ono i na to im prođe. A, I neće se zaustaviti na tome. Neće se zaustaviti na tome. Podvali nam, ne znam, na, nekakav, kako, kako se zove, na, na bio kurir u Kalnoviku odnosio pozivi našim ljudima koji su hapšeni, uh, e, on im nosio poziv. Ti ljudi su odšli po pozivu, kasnije je pobjeni svi. Preko 80 ljudi je pobjeno. Taj, puhalo. On je, on je važan faktor. On, on dobija prostor na našim medijima i on negira da je, da je u Sarajevo ubijeno 1600 dijete. Srđan puhalo, mislim da znam da je puhalo prezme. Znam da je, da je, da je čuveno, čuveno, zločinačko prezme puhala iz Jelašca A. kod, kod, kod Kalnovika. On je, on je kurir bio. Nosio pozive. E. Da ne govorimo... E, ka kažem, e, dešavaju se neke nenormalne pojave kod nas. Uradili ste jedno posebno dijelo, jedno, jedno od naših mnogih ali ono što je zaista historijski pomen, lično, uh, mnogo značajno. Naziv tog dijela je Genocid u kontinuitetu. Uh, između ostalog i u tom uh, vašem autorskom dijelu se spomni da su bošnjaci preživjali i proživjeli 11 genocida. Da li je ovo posljednji? Da, taj je film... U, u stvari mi zastupamo tezu da je to jedan genocid kontrolitetu koji se samo u određenjem vremenskom razdoblju nadograđuje. Aktivira, jest. Da, ali neko će kaza da je bilo 11 genocidnih pohoda. Da li, da li je ovo zadnji? Pa mi kad bi samo dopustili, nakon, sve, nakon iskustva ovih godina, Naravno, ova, ova generacija to neće. Ova koja je preživjela, koja je iznijela odbranu agresije, to neće nikada dozvoliti. Bojim se za, za, za onih naredi 50-60 godina. Neće se ovi ni s one strane rijeke izostaviti, a i ovi imaju još uvijek neskrivenih ambicija i trebalo bi analizirati te, te njihove dogovore od Cvetković Maček, pa pa dje četvrti Stojadinović Pavelić, pa, pa sporazum Karadžorđevu, pa onda od 6. maja 1992. godine između Bobana i Karadžića. Pogledajte, dolaze, do, dolaze novi likovi. Kontinuitet je. Scenarij ostaje. Igra se nom, drama se igra po ponovnom scenariju, dolaze novi glumci. Evo imamo sad Dodika i Čović. I kad njih ne bude ovaj neki nama nepoznati, nevidljivi štab, će instalirati nove. Nemo se zavaravati ako dođe neko posle Dodika za tri, 4 godina da će on biti nek, nek, neki demokrata koji će odustati od, od svih ovih eh, pretenzija. U stvari sve ovo što radimo jeste ta neka pokušaj prevencije. Da nam se ne desi, da nam se ne desi da, da nam ne stiramo zločnice. Evo, kažem, u devim segmentima puštamo ju u naše avulije. Članovi njovi porodica. I da, da dođemo u fazu kad kažemo, pa dobro, to, to je bilo, moramo, naravno, imamo, znamo mi iskustva i neki puno veći tragedija od naše. Neki veći ratova koji se vodili. I, i apsolutno smo svjesni toga da mora postojati neka ekonomska saradnja, da mora, ali da, da život ide dalje, da Allah zna šta nas čeka u decenijama ispred nas globalno, kako se stvari odvijati u regionu, u Evropi, u svijetu. Ali ono, ono na šta nemamo pravo, nemamo pravo na zaborav, nemamo pravo znači, na amneziju, na amnestiju, nemamo pravo prosto. Hmm. Jednostavno nemamo pravo prostiti i nemamo pravo više ni na polugrešku. Ima, ima naš Emirhađev Zbjegov, Črnu prestavu, sjajno, on je autor, nosi naslov, sve do nas. Ako smo 1993. Ono godine u onim okolnostima o kojima sam pričao, kako smo situacije bile, uspjele, a bilo je sve do nas. Znači, nikakve podrške, ništa. Uz, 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 određenje gospodara, i, i uz, uz, na, na, uz naš taj kolektivni otpor uspjeli smo obstati. Mm. E, do, do nas je da da dođemo u poziciju da nam da, na, da nas nikad više ne desi, ni pokušaj onoga da Pokušaj nam se ne smije desiti. A kamo da nam se desi ono i, i da nikad više u Beogradu niko ne odlučuje u naše ime ništa. Da, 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 ne idemo po njihovo mišljenje, da, da nam ne znači njihov stav. Da, da, oni za nas moraju do kiametskog dana ostati ono što, što stvari jesu. Štab, štab koji je iznjedrio odakle gdje je projektovan genocid nad Bošnjacima, a ako se pojavi neko, neki Willy Brandt u njivom narodu, uh, bićemo ga sa zadovoljstvom primiti. <gled> Ali, te volio samo pitat, nakon svega što si izrekao, je posljedca rata je treba da bude poruka i pouka. Znači da nam se ne desi ono što nam se desilo. Uh, spominuo se Auschwitz, taj narod zasigurno neće više da zvode im se desi ono što im se desilo. Šta se dešava u ovom našem narodu, nama, da mi, aj dobro, moja generacija, evo, nismo mi to A ali čak i generacija tvoja, možda je to približno tvoje generacije, da i dan danas ima taj osjećaj, kao što se rekao, kako započinješ svoje filmove, kada kaže mi smo lijepo živjeli, nama je dobro, komšijski odnos, ne, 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 ulazim u to, znači trebamo imati uh, suživot sve to smatra. Međutim, šta, je, šta naš narod na razmišljanje kao da se nama neće ponoviti ono što nam se već desilo? Odakle dolazi takva razmišljanja kao eto, to je bilo, prošlo, treba zaboraviti, nastaje dalje. To je jedna preširoka tema i tema koja za, za, za jedna dugogodišnja istraživanja iz različitih oblasti. I to i to baš onako najstručnijih ljudi iz različitih oblasti. Znate, kad, kad opet koliko god da mi imamo zamjerki za, za, za sve naše za, za sve naše za naše stanje što bi rekao akademik Sidran misterija naše je nesreće u nama Ali kad pogledate šta je ovaj opet narod preživio u zadnji par stoljeća, samo u 20. stoljeću, ja često znam kazati da bi mnogo veći narodi nestali, ne postojali, da su imali polu iskušenja kao bošnjački. Od odlaska osmanlija s ovog prostora, balkanski ratovi, prvi svjetski rat, vrijeme kraljevine, drugi svjetski rat gdje smo procentualno bili najveće žrtve. I to ne govorimo mi, to, to, to govore nepristrasni, nemuslimanski, nemuslimane statističari o, bro, o, broju ubijenih bošnjaka tokom drugog svjetskog rata. Kad pogledate sve to što je, što je, ovaj, opet ne možete ovom narodu niš, ništa zahatiti. Jednostavno, to je iskušenje opstanka. Znaš. Pitanje je koliko naroda, imalo, naroda na svijetu imalo takvo iskušenje. Sad kad bi analizirali, možda palestinski narod. Ovaj. I opet, opet smo, m, nakon, nakon te 1995. godine iz pepela krenuli. zamjeram nam še, šest i nešto džamija nam je srušeno. Nikad nismo oštetili na naplatili za jednu. Možda, možda bio na neki pojedinačni slučaj. Znate li koliko je to oštete? 640 džamija, da se sad trebao nam neki dobar mat, mat matematičar ovdje pa da, da za neke, za neke neke su nepocenjive vrijednosti bile. Mislite li malo vidi, ja ne vidim kako reku ko sabotaži da se te stvari ne pokrenu uopšte. O, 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 o da kažem. Ovaj vratili smo se, digli smo se s pepela i srećem bošnjake od kažemo od, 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 Amerike do Australije. Nekim segmentima nikad bolje nismo stajali. I ovdje. Pitanje obrazovanja. Znate, naša, naša djeca su došla pa i rađala se u tim nekim stranim zemljama, ali vrlo brzo su prevazišla svoju sredinu posta i postali su, postavili su uh, važni nosioci društvenih procesa u, u zemljama u kojoj žive. Uh, ima, ima taj neki genetski filler koji, nas, koji nas na nekim na nekim možda prelomnim momentima uspori ga zaustavi. I naravno, opet se vrat možda grešim, to, to je moj stav sad. To je moje mišljenje. Ali opet, kao, kao, neko ko dobro poznaje kako to funkcionuše, mislim da nikad nismo odgonetnuli ulogu srpskih, velikosrpskih službi kontrabovištajni. Oni imaju dugu tradiciju. Razni organizacija. I danas ja redovno prepo, prepoznajem njihove rukopise. Ovdje čak vraćamo se opet na ono najučesto svojom prefreganom metodologijom Uh, upotrijebiti ili zloupotrijebiti i neke naše ljude koji nesvjesno uh, urade neke stvari u njihovu korist, a na štetu nas. I to je to je istinu jedna oblast o kojoj, ja ne znam da li ikad niko pričao javno, da, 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 li, da smo ikad imali trebinu na tu temu. Evo, ne, ni filma, nema, nema ni literature. U, uloga srpske državne bezbijednosti. Evo, sad imamo, sad imamo odličnu podlogu ova presuda Jovci Stanišiću i Frenkiju Simatović, pravosnažna presuda. Ali kad bi vratili hronološki kroz historiju, zasigurno da, da značaja, značajan, značajnu, možda najvažniju ulogu u svemu ovom čemu smo pričali igrala je ta Svrdržavne bezbijednosti i Srpska pravoslavna crkva. No što bi ja volio pitati, vezano za ovo što ste sad spomenuli, često čujemo da se nakon 1995. godinu u Bosni i Hercegovini vodi jedan specijalan rat. Vjerujemo da je taj rat orkestriran, a izvođen od strani određene obavještajnih službi i njihovih interesnih skupina. Koliko je utjecaj medija u realizaciji tog specijalnog rata i koliko zaista običan jedan bošnjak može da prepozna taj jedan njihov, uh, njihov agendu, njihov plan u, u, u godinama nakon rata. 92-95 smo zaista pokazali svoje herojstvo. 95 do dan danas da li, smo, da li prepoznajem uopšte šta oni rade, koje su to metode, koji su to načine, evo spomenuli ste društvene mreže, spomenuli ste utjecaj TikToka, određeni ličnosti koje se populariziraju, koje se ističu. Koliko jedan običan čovjek može, može sve to da prepozna? Ne može običan čovjek sigurno bez, bez adekvatnog kanalisanja I to na, baš na ovaj način u kojem sam ja u kojem sam malo pričao da se moramo zbiliti, da moramo napraviti jedan štab, da moramo, da moramo imati neki projekat. Neko opustvo ponašanja na, naredni bar godin dana. Eto, ne mora koni za, za, naredni deset godina, ali eto, za, za, za naredni dana da, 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 da znamo i, i da, da osposobimo ljude da, da, da znaju prepoznat šta je podvala, šta je, šta, je nešto, šta je, određeni događaj koji, koji ima za cilj neke, neke skrivene, skrivene namjere naših neprijatelja. Znate, u svijetu je poznat Termin distraktore, skretači, pažnje. I često, ja, ja bar ja to primjećujem, kažem, mogu li se naučni radi u tom raditi, mogu li se brojni straživački radi na, na tu temu rad kada, kada se iscenira određeni slučaj koji postane, koji medijski zakupi naciju. Kako, kako on biva dimna zavesa za određene prevažne situacije koje, koje prolaze ono što bi narodnim riječnikom da da instalira da da izazoveš uh, jedan metež ovaj da bi da bi neki da bi na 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 drugom dijelu nesmetano prošla neka kolona Pri nego što pređemo na ovaj zadnji segment ja volio da da završimo uh, sa sa onim što čim smo i počeli a to je vaš stvaralački rad, večeras ako god da imamo i promociju vašeg filma Zmaj od Bosne. Koliko je potrebno vremena zaista da čovjek pripremi dokumentaciju, da obradi sve to, da, da izda tam predprodukcija, produkcija, postprodukcija, koliko to zaista oduzima čovjeku vremena? U obisnosti od tematike koju, koju film obrađuje. Recimo, bi smo radili duže, 5-6 godina, Pa bilo je ono vrijeme korone, pa bilo zastoja. Ali njega kad smo počeli rad, nismo uopšte dal odredili neki termin do kad treba završiti. Nego rekli smo idemo rad, pa vidjet ćemo kad, kad, budemo smatrali da je to to, onda ćemo ga i pustiti. Postoje naravno neke kraće, manje, zahtjevnije priče koje, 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 za koje naravno imamo, imamo predznanje, tako da ono, da ono što kažu ovaj odma možete na teren bez zagrijavanja istrčat i i i i odrat sve u opštnosti od od kompleksnosti teme recimo nije isto vratu ovu priču bošnjaci genocid kontinuitetu ili recimo ne znam film o odobrenju Sarajeva ja, kada od od do, imate stotine sati arhivskog materijala sve vam je dostupno tu su, tu su živi savremeni ovaj svedoci savremenih događaja A ovamo imate period 300 godina. Historije treba i slikom i dokumentom pokriti svo to područje koje, koje obrađujete i, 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 i doći do relevantnih dokumentata, do, re, do relevantnih sagovornika i naravno da je to zahtjeva puno više energije, više istraživačkog vremena za istraživanje, ali ali ima tu nešto jako važno što što autor mora imati. Osjećaj za priču. Zatim, to to je teško objasniti, ali vi vi morate u u momentu kad kad krenete sa, sa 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 temom, kad se kad kad uđete u taj istraživački proces, morate osjetiti šta je to gdje će biti vrhunac priče, po čemu će ljudi najviše pamtiti, gdje ćete pojentirati. E, tako da kompleksno jeste sve. E, treba vremena za sve, treba, treba odricanja, treba saradnika, treba znanja. A eto, nažalost, ne volim o tom pričati, treba uvijek sredstava. Jer evo, bavite se vi produkcijom i znate da, da određena, odre, određeno sredstvo za rad već narodne godine može zastart. Treba novo brojna putovanja, brojni, brojni izdaci, ali hvala Laho mi to nekako steklo se poverenje i neka garancija kvaliteta. Sad za sad funkcioniše i evo već mogu reći da naredne dvije, tri godine imamo popunjeno sve kada je pitanje realizacija budućih projekata. A, kolika je podrška državi u svemu ovom? Bio bih nepošten kad bi rekao da je nema. bio bi opet nepošteni kad bi rekao da ima u onoj meri koliko bi recimo trebalo i koliko daju za neke ne želim opet nikoga da povrijedi, za neke možda manje značajnije stvari jer ja često kažem imam običaj kazati hajmo na vagu staviti značaj. Ima, I značaj, i, Priority, i, tijetis. i hajmo izaći pred narod. Da. I hajmo za pet godina analizirati šta je, šta je ostalo. Šta je to čemu se vraćamo. Znate, pa po, posto, po, ogromna sredstva se daju za neke e, programe koji su jednokratne upotrebe. Koji su kao instant, instant kafa. Znate, Ovaj, I sad kad bi analizirali mi razna ministarstva koja, bi trebala, koja su nadležna za, za, kulturu za sve, i za istoriju, pogledajte zašta zašto sve kad, bi, kad bi sad vratili, ne znam, zašto su ogromna sredstva data 2015. Da vidimo značaj tog projekta nakon 8 godina. Vidjeli bi da možda, možda ni čak nije završeno. Još uvijek razmišljaju o njemu a mi smo za tih ti 8 godina sigurno uradili pa više od 20 filmova. Ja se tim. Oh. Da. Treba se jedno kratko pitanje, onaj za to istraživanje. Skoro se pojavio snimak rušenja starog mosta poslije koliko već 20 nešto godina, skoro 30 godina. Šta mislite koliko još ima te arhivske građe koja još neistražena, možda i ne znamo da postoji, a koja je bitna za mnoge ne reči, faktor ili karakterata kaže opet nove dokumente i nove snimke za pravljenje neki novi filmova. To je odlično pitanje. Uh, upoznal sam kako je kako je tekla uh, ta, ta priča oko, oko nabavke ovoga snimka rušenja starog mosta. I, znam čovjeka koji je, koji je jedan na važna ličnost iz naše historije koja, koja je to uspjela obaviti. Čak koliko sjećam da, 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 da je prvo predaja tog snimka ovdje u tu Tuzli izvršena. Uh, da, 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 je taj čovjek iz Hrvatske došao i ovdje, da, da je ovdje završena transakcija. ja znam da dobio sam bio ponudu za, za dva snimka i nisu Pare bile sporne uopšte. Dobio sam bio ponudu u Bratuncu za dva snimka. Jedan se odnosio na velike zločine u školi Vuk Karadžić u Bratuncu u maju 1992. godine. Za one koji ne znaju, tamo su... To je bio logor koji je nepunih heftu dana egzistirao. Za ti heftu dana odbijeno je oko 400 logoraša ljudi su mučeni naj, najstrašnijim metodama ubijene Efendija Bujkanović, To su radili monstrumi. Žarko Ivankovski, Makedonac, Bane Topalović. Taj. Bile su tu, tu, i dvije, tri žene. Jedna je Dragica Mastikosa iz Novog Sada, druga Vesna Krđalić. Njih dvije će sa ovim Makedoncom poginut 29. maja 1992. godine u Sandićima u zasjedi naših boraca kad su krenuli da, da, okupiraju konje polje, a prije toga su nagrdili i ljude u, Glogovo, u, Glogovoj, pa onda u školu Vuk Karadžić. To je ta jedinica jedna iz Srbije koja je došla. Ja sam, ja sam toj, toj masti ko na grob ovaj, Novi Sad, kad sam radio film o ovaj, agresiji, ovamo daleko, pa, ona se dovodi u vezu sa obistom one uh, ramet trudnice iz, iz uh, Suhe, Zakire Begić u bjene u osmom mjesecu trudnoće. E, meni, meni jedan čovjek koji me prije toga, od, od njega smo nabavili značajan dio nekih dokumentata. Bio pozdan, informacija, dokumentata, baš insajder u pravom smislu. I pondio mi taj snimak. Rekao da ima snimak i škole Vukarađić gdje se vidi određen dijet ubijenih ljudi. I ponduje me drugi simak koji se odnosio na artiljerijsko djelovanje sa područja Srbije po, po slobodnoj teritoriji Srebence i Bratunca 1992. godine. Negdje taj artiljerijski položaj bio ispod, ispod kote Njemić u, u, strani strane u Srbiji. Znači gdje, gdje haubice, haubice vojske Jugoslavije i Srbije granatiraju naše područje. I nije se uopće radilo nekoj velikoj sumi nobaca. Ja sam odmah pristo i međutim desilo se nešto. Njega je neko isprepadao. Da, da li je on negdje neoprezno nastupo i on je trebao da, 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 otkupi taj snimak od... Uh, i, I samo mi je rekao, ovo ne mogu završiti, plat, platio bi glavo. Znači, postoje ta dva Znamo da postoje ti snimci. Dobio sam, kažem, ponudu. Zna, znam da, da, da je čovjek koji zna. On je, on je čovjek koji trguje. I njegov motiv je samo novac bio. Uh -huh. Se razumije. Ova, I opet ponavljam, nije, nije bio, za, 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 za te stvar nije bio skup. mi e, smo se čak mobilisali, ali mi, mi, smo, mi smo željno čekali, otišli. Mi bilo smo par dana tu u blizini, samo daj da, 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 da to preuzmemo. Međutim, došao mi me je onako, ka Harli Sav kaže, e, nema ništa do onoga, ja bi glavom platio ako bi to. Tako da ima sigurno, Ja, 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 znam za dva, ta za koje sam dobio direktnu pondu, znam sigurno e, da je, evo reću vam, da je u Višegradu jedan Milan, Milan Timotić iz Zemuna snimao skoro sva ubijstva koja je radio Milan Lukić, onaj monstrum koji je osuđen na doživotnu kaznu zatvora pred Haškim tribunalom. Ona paljenja, paljenja žena u pionirskoj, taj Milan Timotić Zemuna je išao s kamerom, pratio ga u stopu. od tog Milana Timotića imamo nekoliko fotografija uh, iz hotela Vilna Vlast gdje Lukić i njegovi zločinci muče one otete ljude iz Sjeverina, iz autobusa u Sjeverinu u, u, u oktobru 1992. godine. Otet su ljudi koji su iz Sjeverine, Sjeverin je odmah do Rudog, ali se nalazi uh, u Srbiji. I to su naši ljudi koji su radili u Priboju, Bošnjaci išli na posao, na, na posao priboj, a onda je Lukica sa, sa, sa svojim monstrovima zaustavio taj autobus, oteo ljude na pola puta između, između priboja, i, priboja i Sjeverina, doveo je u, u hotel Vilna vlast, mučio i to su on fotografisali. Te fotografije imamo, pobio je. Posle toga udri, nek, bačen sudrinu, sam, samo jedan, jedan čovjek je nađen ovaj, iz, iz jezera Perčac. Znamo za tog Milana Timotića, A zanimljivo kako su ove fotografije dospjele. E, Milan Lukić je bliži rožak Sretana Lukića koji je general e, srbijanske policije. On je osuđen za ratni zločin na Kosovu, A inače, isto grujišta, isto odakle, Lukić dole u Višegledskoj župi. I oni su te fotografije uzeli da daju njemu, jer on je bio direktno nadređen toj jedinici. Ona niko bi ne odgovarala, samo bi bila počinja njemu. I on su njemu donijeli te fotografije da mu dokažu šta rade. Predpostavlja se da su i ovi snimci kod, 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 kod tog Svetana Lukića. I on je držao u jednoj svojoj latici, kad je 5. oktobra pao Milošević, kada, kada je Đinđić došao na vlast i ova ekipa, struktura, ovaj, našla su te, te fotografije u kancelariji od ovoga, od ovoga Svetana Vukića. I tako su one dospjele do Nataše Kandići, I znači znamo za njega ovaj Timotić je odglumio da je da je da je mentalno nestabilan, da je bolestan i on kao izbjegava bilo kakvu priču na, na, na tu tematiku, ali znamo da je da je i on monstrum koji ovi znamo sigurno i za onoga Stojanovića što je platio 500 maraka monstrumu uh, Jelisiću u Brčkom da da iskorpiona ubija oni, oni nekoliko ljudi. Znamo sigurno da i on ima značajan dio fotografija ubistava u Brčkom i u logoru Luka kod Brčkog. Otkriću vam da, da recimo, kad, kad znači, znate tu priču, on je platio 500 maraka monstrum u ovome Jelisiću, poznatom kao Srpski Adolf, isto je na 40 godina pred Haškim tribunalom, da, da on slika kad ubija ljude i oni on će prodati te fotografije svjetskim medijima. I to će osvaniti na naslovcama na širom svijeta i on će dobiti neku presežnu novinarsku nagradu kao, kao, kao čovjek koji je, koji je bio hra, hrabri izvještaj sa, sa, sa kriznih žarišta. I sad, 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 sad se dešava da, da su oni nakon toga doveli jednu japansku televiziju, Gledao su japansku televiziju i slagali su japancima kako su to ubijeni Srbi. Namalo prije toga su bošnjaci, bosanski muslimani, upali tu u Brčko, neka diverzanska grupa je pobila te, te Srbe. I onda su doveli jednu profesionalnu narikaču koja je padala tu po tim, po tim tijelima naših ubijenih ljudi. Japanska televizija to snimla. Napravila prilog o tome. I taj snimak postoji negdje. E, nadam se da, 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 da ćemo doći od toga, a znam da je živa ta, ta profesionalna narikača. Ovaj, čak i je optuživala jer su, jer su je zakinuli za, za iznos. Trebalo je njoj da daju nekih 150 maraka, izradili su je. Ona je počela prozivat, ona je, ona je iz, iz jednog sela kod Bijeljine, pa su onda ušutkali. Zaprijetili su joj, znamo za taj slučaj, što znači da sigurno ima značajan broj e, snimaka, znamo sigurno da, da je da je i legiju uvijek išla kamera i da negdje sigurno postoje dodatni snimci ubistava u Zvorniku uh -huh. u Sanskom mostu 95. godine. Ovaj, tako da e, tragaćemo za ti. Allah da vas pomogne. pomogne. Koliko je u ovom svemu bitna, je bitna vjera? Ali vjera u smislu onog iskrenog odnosa prema vjeri i praktikovanju? Koliko je tu podstrijek ili snaga čovjeku da ustraje u, u ovom svemu? To nije moja oblast. Da vam ja sad objašnjavam. Ali, ali, kako je? Kako, kako, ali, kako, kako, ali šta ja nama re... znači? Ali, ali, ali ću vam ja reći uh, možda jednoj rečenici. Šta se meni dešava? da naravno vera je nešto što je pancir čovjeku da ga štiti od svakodnevnice. To je taj pancir bez kojeg ja ne znam razmišljam o ljudima koji ga ne nose. Znaš, razmišljam kako kako, kako da duraju. Ovaj, ali u mom slučaju znaju to moji saradnici. U više navrata desi se nešto što jednostavno ne može drugačije objasniti. Da ja u ponoć nekad, i za ponoć, stvar, u dva sata, prije nek što krenem da legnem, ugasim kompjuter pa se vratim, nešto me natjera da ga upalim, I počnem tako mahinalno tražiš neke stvari, jer imam, imam desetine hiljada, stotine hiljada dokumentata različitih. Imam sigurno, imam 50 hiljada nepregledanih dokumentata, nemam kada no. pregledam dokumentata. I onda se desi da, da nađem nešto što je nevratno. Kako to objasni? Da. Allah nadahne. U stvari, dođe ta nevidljiva ruka koja upali, koja, koja te digne, ne da te spava, kaže upali kompjuter. Evo, evo, evo reći vam jedan slučaj. Ra, ra, radili smo prošle godine, čini mi se, jedan film, 11 plavih, bitka za civile, tako se zove. Jedna sarajevska priča, jako zanimljiva. I tražim ja jedan dokument, znam da postoji. Ukratko, riječ o tome, da su sarajevski branioci u jednoj bitci koja je trajala tri dana, teška bitka, u završnoj fazi te bitke su uspjeli eliminisati jednu grupu mladićevi specijalaca i niko od njih nije preživio. E sad, mladići traže, traže mrtva tijela svojih poginuli, a onda šalju, šalju Uh, naše ljude sa okupirane grba, grbavice da izvlače ta tijela. A za ta oce ostavljaju žene, dje, žene djecu, članove porodice. I kad oni dođu po ta tijela, naravno naši ljudi koji, koji, koji su na, to, na toj, zoni vide u kome se radi i pričaju s njima. I oni kažu mi moramo vratiti tijela, pobit nam porodice. I traje ta drama, Naravno, naši, na, naši borci im ne daju da, da, da to kažu. Ostaće, ostaćete i vi, a, a mi ćemo dobiti i, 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 vaše porodce. I tako, traje, traje. To uspjeće ta operacija. To je jedna baš ovako važna operacija da su za ta tijela poginulih specijalaca razmijenjene cijele porodce koje su bile ovaj, zarobljene drbace. I ja znam da postoji taj dokument. Tražim ga od jedne zvanične institucije. Ministarstvo odbrane. Znam i prvog čovjeka ministarstva odbrane. Znam ga lično. Dolazi mi na premijere. Dobijemo obećanja da ću dobiti taj, taj, dokument iz arhiva. Međutim, kako to već obično biva, tamo gdje je Bošnjak na čelu nečega, uvijek se se boji ili se ne pita. Je tako. Ne dobijem ja to. I dešava se. De a s druge strane pri njega je bila Hrvatska koja, koja je mate na, na, na više dokumentarnih filmova hrvatskih gdje se prvo njoj zahvaljuju za ono stupnje dokumentacije. Hrvatska. I dešava se baš jedna takva situacija. Jedan moj prijatelj, drag, drag čovjek, važan čovjek, Edo Godinjak mi dao, dao bro brojne dokumente. Ja to nikad nisam uspio pregledati. Jednostavno, treba vam dva mjeseca da, da samo to radite. Izvještaj Brinskog korpusa, Hercegovačkog, srpski sve I radimo mi to, ja kažem, evo, nažalost, nećemo imati taj dokument koji na, za koji znamo da postoji. To je... Nikakvo nema tajnu oznaku. Samo nam treba kao potvrda da su ovi srpski specijalci zamijenjeni za civile. O tome govori taj dokument. Zvanični dokument. Rahmetli Italijan, general ga potpisao. I onda se dešava jednu noć, baš tako. Vraćamo se na ovo. Bi bila nešto duga noć i ja kažem neka doba, da vidim šta ima među njim jednim dokumentom. Ne tražim uopšte to. Gledao sam tamo jedan, jedan folder Hercegovački korpus Srpske vojske. Ova, I sad listam to, vidim, aha, to, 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 to treba, pdf ova, pdf ona, svaki pdf po 500 strana. I na jednom izađem iz tog foldera, jedan folder kaže Grbavce. Što, što će mu pošto poznam dobro tu tematiku. Opet pdf od, od 400 nešto strana ja sam brzinski gledao izjava ovoga, kad smo dolom s radio izjavama koje izdavali ljudi kad bi dođe, kad, kad su razmijenjeni, kad su pušteni sa, sa okupivanja teritorije, pa su dolazi u CSB, pa su davali te izjave. I ja tako, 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 u jednom momentu izjava, izjava, izjava Muhammeda Še, Šehića na okolnost, na okolnost izlačenja srpskih vojnika iz restorana 11 plavi. sam to vidio, čitam, na 5-6 kucanih strana je taj dokument. To je nevratno bilo. Taj, taj dokument je, recimo, deset puta meni važniji od onoga, od onoga što, kojeg nisam dobio od ministarstva. Taj Mohamed Šeheć je preselio već. Pitao sam, odmah sam da vidim gdje je čovjek preselio. Od korone je preselio. A ostao dokument koji, koji, je, koji je dao onog sata kad je kad izašao na slobodnu teritoriju koji je opisao sve decidno CSB u CSB-u, znači pobrojao čak, čak, čak ja mislim da ima, da ima i rekstarske oznake ovaj, tamića kojeg, kojeg, kojeg su vozili, ovaj, s kojim, kojim se trebali. Hoće da kažem, vraćamo se na ovo, postoji tajna nevidljiva ruka koja, koja je sigurno najzaslužnija za sve što smo radili. Sad vidimo ulogu onog drveta 93. koje je spriječilo da, da se desi e, ono što, što hvala Lau se nije desilo i zašto je spriječilo to sve. Upravo tako. Možda je, možda je to drvo onaj Allahov rob koji je, koji je stao da bi, da bi se uradio ovaj jedan historijski zaista posao koji, koji će historija tek znati vrednovati kako bude vrijeme pratiti. Uh, ja bih sada spomenuo nešto što je skorije vrijeme što smo zajedno doživjeli, nedavno ste bili na umri, gdje je bio vodič dr. Safet Kuduzović. Mm -hmm. Kako biste opisali to iskustvo? Koliko je, to, koliko je ta umra ojačala taj pancije koji ste spomenuli prijehodno kao vjerski ona i koliko je to pomoglo u vašem daljem radu nakon, ta, nakon umri? Pa ne samo u radu, ona je, to je nešto što što je što je u životu jedna najvažnija stranica Možda naslovna strana života je odlazak na, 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 na ta svijeta mjesta. I... Mm, mislio sam da će trebati puno manje vremena da se slegnuti iz Ali evo, prošlo je šest, šest, sedam mjeseci, još uvijek se sliježu. još uvijek teško čovjek može iz neke realne pozicije o svemu pričati. I govorili su mi ranije ljudi da, da tek možda iz drugog, trećeg puta se može repuno realnija slika svega toga ovaj, vidjeti. Na, naravno, m, ja sam kažem pri, prije, toga putovao širom svijeta, mogu reći dobro mjero, obišao veći dio Dunjaluka, vidio sve, sve one velike one gradove iz naših dječaških snova. Ali ovdje ovdje je u pitanju nešto što je što prelazi, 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 grance. Grance svega onoga što vi i znate, što mislite da znate, svega onoga što ste doživjeli znate iz historije islama određene, određene stvari, ali kad dođete na, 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 na taj lokalitet, e, I naravno, tjera vas da razmišljate stalno. Recimo, znači, ja sjećam, i pričam ljudima o tome. Uh, e, šehidsko mezar je na, na, na Uhudu. Uh -huh. Znamo i te bitke i znamo okolnosti kojima se desilo koliko ona važna. Ali kad vidite da, da, da je, to je to je jedan prostor gdje su nišani obični kamenčići, kamenčići. i kad znate ko je, ko je ukopan tu sve. I onda dođe našu, našu perspektivu kad se ljudi žale za nadređene stvari što nismo ovo, što nije ovaj spomeno bliže ovako, što nije Ovaj, e, uh, toliko povuka, toliko poruka, toliko, to, tolko s ovog uh, aspekta istraživačkog, da, da sad zanemarimo ono zbog čega smo odšli, ali, ali jako bi zanimljivo bilo uh, kakav čovjek mogla teško je to, naravno ovaj razlučit emo, emociju i kad kad bi otišao kao istraživač samo da, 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 neke stvari poredi i, i, iz tog perioda sa, e, sa, sa ovim vaktom i da i da gaziluk e, herojstvo ti ljudi s tog doba da možda poredi sa sa nekim situacijama o kojima smo pričali Jer evo večera ćemo pristupati pri projekciji Gradaševića. To je, naravno je neka druga priča, drugi, drugi vremenski period. Ovaj, I radeći, ja stalno zapažam neke stvari. prepon prepom sam ove tematike, 1925 I onda sam recimo zapazio jedan moment kad, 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 kad Gradaščević i Alipa Šafidahić, Cvornički, idu u susret osmanskoj vojci na Kosovu i kad mu kad Fidahić predlaže Gadaševiću da je kaže da ih pustimo ja će se početi povlači pred njima on će naravno ići za nama i kad ja navučem u crnogorčnu šumu ti i onda bukoli to je 1800 uh, kada analiziramo neke najvažnije pobjede iz 1992. i 1993. Upravo je bosanska vojska na taj, na taj stil ratovala. Koristila tu metodologiju. Nisu oni znali da, da, da je Degradašević tako ratovao. Ja. Nije, nisu Bužanjani znali da, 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 je, da, da je tu metodologiju koristio Gadašević 1932. Ali su na, sličan način ili, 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 brojni drugi ovaj, uh, znali su ući za leđa neprijatelju blokirati mu ispomoć, zatvoriti ga. Na taj, na, taj način su neke od najvažnijih bit, bitaka, bitaka dobijene. Kažem, e sad opet se vraćamo na ovo iz, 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 iz tih događaja, sa tih, sa tih područja, u, ist, u istinu, uh, pored svega onoga što, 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 stalno obnavljamo, moglo bi se uvijek naći nekih novih, važnih, važnih detalja i povuka koje, koje mogli upoređivati i koristiti u današnjici, u savremenom dobu. Za sigurno. Allah te. A, da. da tela ne radi svakim dobrom na gostovanju, zadovoljstvo nam je bilo. Ja se iskreno nadam za lavo pomoć da ćemo u nekoj skorije budućnosti još imati jedan podcast jer je ovdje ostalo toliko pitanja, a od pod pitanja što ne smijem ni govoriti. Ja sam ovo cijelo noć slušao. Hmm. Nažalost, tribina nam se bliži, moramo ovo da prekinemo. Tako da je moj da odjavi. Još jednom se zahvaljujem. Poštovani gledalci i slušalci, do naredne epizode SLN. Rahmetullahi ve berakatu.